U regionalnoj privrednoj komori Moravičkog i Raškog okruga u Čačku održan sastanak na kojem se govorilo o značaju socijalne ekonomije i socijalnog preduzetništva. Opština Lučani potpisala ugovor sa Ministarstvom za brigu o porodici i demografiju o sufinansiranju mera populacione politike u oblasti podrške porodicama i deci u 2024. Užički voćari slušaju savete stručnjaka, ali rizik u ovom kraju od poznih prolećnih mrazeva seže do polovine maja. U glasniku priča o ljubavi Užičanke i Nigerijca koja je nadjačala sve prepreke. Noćas počinje letnje računanje vremena, kazaljke pomeramo sat unapred sa 2 na 3 sata. Po završetku zlatnog pojasa karate reprezentacije Francuske i Hrvatske trenirale su nekoliko dana u Čačku sa reprezentacijom Srbije. Sutra pretežno sunčano i veoma toplo, najniža temperatura bit će od 8 do 17, a najviša od 26 do 30 stepeni. Poštovani gledalci, u Srbiji i dijaspori pratite glasnik, centralnu informativnu emisiju na programu regionalne televizije Lav Plus. Na početku ste videli najvažnije vesti za subotu, 30. mart. Ja sam Gordana Rajčić. U regionalnoj privrednoj komori Moravičkog i Raškog okruga održan je sastanak na kojem se govorilo o značaju socijalne ekonomije i socijalnog preduzetništva. Mada je od usvajanja zakona o socijalnom preduzetništvu prošlo više od godinu i po dana, još uvek nema većeg interesovanja za osnivanjem socijalnih preduzeća, pa je cilj skupa da se ukaže na izazove sa kojima se suočavaju privrednici koji žele da se uključe u socijalno preduzetništvo. Nakon donošenja zakona o socijalnom preduzetništvu, socijalno preduzeće postaje vidljivije kao i drugi pravni subjekti koji posluju na tržištu u skladu sa ekonomskim principima poslovanja, odnosno prodaju proizvod ili pružaju usluge kojima se doprinosi zaštiti životne sredine, cirkularnoj ekonomiji i ruralnom razvoju, kao i rešavanju izazova sa kojima se susreće lokalna zajednica, ističu predstavnici Privredne komore Srbije koja je podršku preduzećima usmerila u tri pravca. Imamo taj promotivni moment gde pomažemo, osvešćujemo predstavnike lokalnih institucija o značaju socijalnog preduzetništva, zatim promovišemo proizvode i usluge socijalnih preduzeća, kreiranjem kataloga, organizovanjem B2B sastanaka, sajmova. Imamo tehnički vid podrške, planiramo da se u našim regionalnim kancelarijama osposobimo kolege koje će da pružaju podršku svima koji budu želeli da steknu status socijalnog preduzetništva, zatim podršku u pisanju biznis planova, kreiranju strategije za upravljanje rizicima i drugim administrativnim momentima sa kojima se budu suočavali. Takođe, treći vid podrške usmeren je na podizanje internih kapaciteta socijalnih preduzeća, odnosno organizovanje obuka kao što su marketing, prodaja, kreiranje biznis plana i druge teme koje će da im pomognu da opstanu na tržištu. Mada je od usvajanja zakona o socijalnom preduzetništvu prošlo više od godinu i po dana, još uvek nema većeg interesovanja za osnivanjem socijalnih preduzeća, pa je skup bio prilika da se ukaže na izazove sa kojima se suočavaju privrednici koji žele da se uključe u socijalno preduzetništvo. Procedure su veoma komplikovane, dosta je neusklađenosti među javnim politikama koje prate tu oblast, i to je nešto na čemu treba, da kažem, raditi ili nekim neformalnim putevima, putem zagovaračkih politika, radi izmjena, odnosno usklađivanja tih javnih politika, odnosno da to i sama vlast, odnosno sami sistemi, organi sistema, prepoznaju da se potrude da samostalno se uključe tu inicijativu kako bi se olakšao zaista put socijalnom preduzetništvu, jer je to nažalost neophodnost današnjeg vremena, obzirom na masu nezaposlenih osoba s invaliditetom i svih zapravo kategorija stanovništva koji se smatraju, da kažem, teže zapošljivim kategorijama. Delovanjem socijalnih preduzeća ostvaruje se ekonomska, socijalna i radna uključenost osoba iz osetljivih grupa stanovništva. Zbog toga je bitno dati podršku svim akterima koji žele da pokrenu socijalno preduzetništvo ili se još uvek dvoume i razmišljaju da li da ostanu u sferi profesionalne rehabilitacije ili socijalnog preduzetništva, budući da se primjena zakona realizuje sporije nego što je bilo planirano.
Ono što je jako bitno da mi iz Privredne komore Srbije, ali zajedno iz lokalne uprave gde možemo da sarađujemo, pre svega čujemo informacije od privrednika koji žele da se uključe socijalno preduzetništvo, koje su to izazovi sa kojima se oni susreću, zašto taj zakon ide mnogo sporije nego što smo mi planirali, ali takođe da predstavimo koje su sve šanse i prednosti osnivanja socijalnog preduzetništva. Ono što je jako bitno to je da upoznamo i lokalnu upravu o prednostima socijalnog preduzetništva u izmeni zakona o javnim nabavkama gde vidimo socijalno preduzetništvo kao jednog aktera koji treba da zauzme tu prvo mesto. Privrednici moraju da znaju da socijalna preduzeća nisu konkurencija postojećim preduzećima, ističu organizatori skupa. Opština Lučani je potpisala ugovor sa Ministarstvom za brigu o porodici i demografiju o sufinansiranju mera populacione politike u oblasti podrške porodicama i deci u 2024. U okviru programa koji će po tom osnovu biti realizovan, resorno ministarstvo i lokalna samouprava investiraće 10 miliona dinara. Resorno ministarstvo je za navedeni program podrške oblasti porodice i dece izdvojila preko 6 miliona dinara, dok će lokalna samouprava iz budžeta izdvojiti dodatnih 4 miliona dinara. Sredstvo u vrednosti od 10 miliona dinara će biti utrošena za realizaciju programa besplatnog vrtića za svako treće dete u porodici, kao i za program besplatnih udžbenika za svu decu školskog uzrasta od 1. do 4. razreda osnovne škole na teritoriji opštine Lučani tokom 2024. godine. Ovakav vid finansiranja mera podrške porodice i dece na lučanskoj teritoriji je još jedan vid pospešivanja populacione politike na lokalnom nivou s ciljem uvećanja broja novorođenih kao i kvalitetnih života porodica sa malom decom. Opština Lučani kontinuirano radi na realizaciji niza aktivnosti za podsticaj rađanju, tako što posljednjih niz godina iz budžeta obezbeđuje novčana sredstva za darivanje svake novorođene bebe sa 100.000 dinara, isplatu do 300.000 dinara za biomedicinski potpomognutu oplodnju bračnim parovima bez dece, novčanu nadoknadu u trajanju od godinu dana za nezaposlene majke novorođenih beba, besplatan prevoz za decu do 8. razreda, besplatnu kuhinju za svako treće i naredno dete školskog uzrasta u porodici, stipendiranje đaka generacije, laptopove za vukovce, školske računare i školski pribor za đake prvake, autosedišta za novorođenčad, novogodišnji poklon paketiće za decu predškolskog uzrasta i drugo, naveo predsjednik opštine Lučani Milivoje Dolović. Institut za voćarstvo u Čačku nije komentarisao niti davao bilo kakve procene otkupne cene maline, već je za potrebe Ministarstva poljoprivrede uradio proizvođačku cenu, rekao je direktor instituta. Proizvođačka cena u iznosu od 240 dinara uznemirila je predstavnike Asocijacije malinara Srbije, iako to nije otkupna cena ovogodišnjeg roda. Otkupna cena se formira na tržištu, na što utiču dodatni faktori, kazao je direktor instituta. Ne stišava se nezadovoljstvo malinara oko otkupne cene maline u ovoj sezoni, o kojoj se spekuliše gotovo od završetka prošlogodišnje berbe. Čini se da je ulje na vatru dolila kalkulacija proizvođačke cene koju je izračunao Čačanski institut za voćarstvo, iako to nije akontna cena popularnog crvenog zlata. Institut nije nikako komentarisao niti davao bilo kakve procene kada govorimo o otkupnoj ceni maline. Institut je za potrebe Ministarstva poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede izradio kalkulaciju proizvođačke cene, znači koliko proizvođača košta da proizvode 1 kg maline. U kalkulaciji su uračunati svi troškovi materijala, gde mislim na đubrivo, organsko đubrivo, stajanjak, veštačko đubrivo, zatim preparati, vezivo za vezivanje maline, zatim svi troškovi rada, gde podrazumimo od momenta vezivanja maline do berbe, pa čak i nakon završetka berbe, znači potpuno svi troškovi rada su uračunati, uračunata je amortizacija i kada se svi troškovi saberu, ukoliko imate prinos od 10 tona po hektaru, maline Vilamet, vas košta 240 dinara da je proizvedete, znači radi se o proizvođačkoj ceni. Ukoliko je veći prinos, troškovi su manji, kaže direktor instituta i naglašava da je svaki prinos ispod 10 tona po hektaru nerentabilan. Otkupnu cenu maline definiše tržište, tu spadaju između ostalih troškovi materijala, ali i radne snage i otkupljivači kao krajnji činilac.
Na to ne možemo da utičemo mi kao institut, niti je na nama da komentarišemo kolika će otkupna cena biti. Svi se nadaju da budu zadovoljni s jedne strane i proizvođači i otkupljivači sa druge strane. Jer naravno, ukoliko ni jedna strana, jedna bilo koja strana nije zadovoljna sa cenom, onda već dolazimo do problema. Ukoliko su i jedna i druga strana zadovoljne, onda nadam se da će proizvodnja maline biti jako dobra. Naravno, treba povećati prinose, to ono na čemu treba težiti. Sa povećanjem prinosa smanjujete troškove proizvodnje maline i na kraju toga imate veću finansijsku dobit. Dogovor o otkupnoj ceni još nije postignut. U Arilju je prošle sedmice održan sastanak predstavnika udruženja Vilamet, gde je razgovarano o proizvođačkoj ceni i o planovima u narednom periodu. Cilj je da se dođe do prihvatljive cene, što je u obostranom interesu. Inače, u timu koji radi na formiranju proizvođačke cene su, osim stručnjaka, odnosno istraživača sa instituta, i proizvođači koji najbolje znaju koliko je vremena potrebno za bilo koju radnu operaciju. Jevremović navodi da postoje određeni normativi za berbu i za okopavanje zasada, za prskanje. Uključeno je dugogodišnje iskustvo sa obe strane i sve to ulazi u kalkulaciju. U voćnjacima na području Zlatiborskog okruga tokom prethodnih meseci u najvećem broju aktivnih zasada uglavnom su ispoštovane preporuke zaštitara. Generalna je ocena sa terena stručnjaka poljoprivredne savjetodavne stručne službe Užice. U zasadima koštičavog voća tokom februara i marta primenjene su krečne mešavine kako bi se usporila vegetacija i odložila faza cvetanja, a time i smanjila opasnost od ranih prolećnih mrazeva. Na regionu Zlatiborskog okruga, međutim, rizik od poznih prolećnih mrazeva seže do polovine maja. Trenutna faza cvetanja, formiranja plodova i precvetavanja u voćnim zasadima istovremeno je i najosjetljivija po pitanju prolećnih mrazeva. Na regionu Zlatiborskog okruga rizik od poznih prolećnih mrazeva je čak do 15. maja. Tako da mi imamo čitav april još u riziku i maj mesec, tako da vidjet ćemo šta će nam vreme ove godine prirediti. Za sada je situacija pod kontrolom. Evo, nalazimo se u jednom zasadu šljive koji je u fazu i početka cvetanja. U protekloj sedmici smo imali već i pojavu snega, koji je bio ovako, maltene takav sneg nismo imali ni u januaru, ali evo, nagli porast temperature posle tog da kažemo klimatoloških nekih promjena, izazvaće sigurno u toku ove nedelje, a već i sljedeće sasvim sigurno, cvetanje u svim voćnim zasadima, mislim prevashodno na koštičavo voće pršljivu, na jabuku, krušku, također i neke rane sorte krušaka su već u fazi cvetanja. U ovoj fazi vegetacije u voćnjacima posebno treba obratiti pažnju na pojavu prisustva bakterije Pseudomonas i Monilije, jedne od najopasnijih bolesti u voćnjacima svih koštičavih, ali i jabučastih vrsta. Jedno je gljivično oboljenje, drugo je bakterijsko. Simptomi su vrlo slični jedno drugome, ali moramo u tom periodu predvidjeti da koristimo, pored fungicida, i određeni baktericid, da bismo bili potpuno sigurni da ćemo da zaštitimo voće u fazi cvetanja na adekvatan način. Za zaštitu od monilije, naravno, proizvođači to dobro znaju, može da se koriste sredstva kao što su na bazi difenokonazola, kao što je sekvenca, skor, akord, horus, to su već sve dobro poznata sredstva, a za zaštitu od bakterijskih infekcija mogu se koristiti Ervix ili neki bakterijski preparati kao na bazi Bacillus subtilis, ekstra sol, biobisol ili tako neka sredstva koje se već mogu naći po apotekama, dakle kombinacija ta dva sredstva. Nije ova zima ni pčelarima baš išla na ruku i posebno u ovoj fazi zaštite voća i korišćenja preparata, a u obostranom interesu i pčelara i voćara, važno je tempirati vreme prskanja u kasnim popodnevnim satima. Pošto je ova faza vezana i za led pčela i pčelari su također imali tešku zimu, neke temperature nisu pogodovale uzgoju i preživljavanju pčela tokom zime.
Naročito je važno da se obrati pažnja na tretmane u kasnim popodnevnim satima. Ako temperatura ovako nastavi da raste, vrlo brzo ćemo ući u fazu precvetavanja. To je u pitanju nekoliko dana, da kažemo 5 do 7 dana. Tako da u fazi precvetavanja nas očekuje tretman protiv šljivine ose, koji je uvek kritična tačka što se tiče i trovanja pčela i nekih drugih problema, tako da bih skrenuo pažnju na to da se vodi računa o tome da taj tretman bude u kasnim popodnevnim satima i da se strogo vodi računa da u zasadu nema više potrebe da pčele dolaze, dakle kad potpuno precveta voće, tu pčele i ne ulaze. U malinjacima trenutno prioritet treba da budu radovi na uklanjanju cvetnog korova u zasadima i suzbijanje korova. Zbog brojnih benefita na zdravlje ljudi, posna hrana postala je sve popularnija među stanovništvom u poslednje vreme. Stručnjaci kažu da takav način ishrane ne može loše uticati na organizam bez obzira koliko se dugo primenjuje, da li je to samo uoči verskih praznika ili u vreme običnih dana. Savetuju blagu fizičku aktivnost i unos dovoljne količine tečnosti. Na jelovniku dominiraju povrće i voće, kojom je čačanska pijaca bogata tokom čitave godine. Posne hrane mnogi sugrađani se sete samo u vreme posta, u oči velikih religijskih praznika koji podrazumeva uzdržavanje od jela i pića. I dok je u jednom periodu to bilo pomodarstvo, jer su veru i na taj način počeli mnogi da poštuju više nego ranije, vremena su se promenila. Struka je uspela da utiče na populaciju, da vodi računa o svom zdravlju, a način ishrane je prva karika u tom lancu. Stručnjaci tvrde da je posna hrana zdravija iz više razloga. Obzirom da post podrazumeva neunošenje namirnica životinskog porekla, samim tim se znači ne unose zasićene masne kiseline i svakako se čisti digestivni trakt. Ubrzava se peristaltika creva, masni depoji se prazne iz unutrašnjosti organizma, naravno samim tim organizam se lepše se osjećamo u svojoj koži, okretniji smo, pokretniji, zadovoljniji, lakši, bukvalno imamo utisak kao da se i koža podmladi. Promenila se svest ljudi, postali su odgovorniji kada je zdravlje u pitanju, ali se još uvek posna hrana vezuje za praznike poput Vaskrsa koji se približava i aktuelnog Vaskršnjeg posta. To je najduži i najstrožiji post i valja ga poštovati. Međutim, sve je stvar izbora, da li će neko postiti ili ne i koliko dugo. Postim sve postove u godini, sva četiri posta, naravno da postimo, ja i moja porodica svi postimo. Volim da postim. Postila bi sredu i petak, samo ne mogu iz zdravstvenih razloga. Nekad postim, nekad još, a većina zbog lekova, one veće praznike postim, a ovako ne mogu. Posna hrana trebalo bi da bude raznolika, ističe Nikačević. Da se taj kriterijum zadovolji, najmanji je problem, jer je čačanska pijaca tokom čitave godine bogato snabdevena i voćem i povrćem, koje dominira u posnoj hrani. Tezge su prepune i svojim izgledom mame kupce. Sve je sveže, zdravo, ukusno. I bez obzira koliko ta roba unosi razdraganost i osjeća lepote i zadovoljstva, prodavci su iznenađeni malom potražnjom. Nema kupaca, kažu, ni sa postom, ni bez posta. Generalno opala je kupovna moć, ali ovaj petak ističu malo je bolji nego prethodni. A i cene ćute, nisu povećane, čak je nešto i pojeftinilo, poput brojnog brašna. Sve su nam to rekli ovog pijačnog dana, bez preteranog optimizma da će biti bolje. Mnogo bilo drugačije. Prošle godine je bilo već drugačije, ove godine je, svodi se na najuže što može da bude. Vidimo da je lepo snabdevena pijaca i imate robe, a je li bilo poskupljenja neki? Nije, poskupljenja nije bilo. Kakve su bile cene prošle godine, takve su i ove godine. Isto. Ovaj je petak bolji nego svi drugi naredni. Danas je lepa prodaja. E pa super, a recite mi, pošto je Vaskršnji post, da li se više prodaje voće, povrće? Da. Više se prodaje zato što se posti i jede se voće i povrće. Inače, umjesto mesa na posnoj trpezi uglavnom je zastupljena riba. Vaskršnji post dozvoljava unos ove namirnice samo na praznike, cveti i blagovesti. Možda je i zbog toga potražnja ribe u ribarnicama manja. Mada stičemo utisak da baš i nije tako, jer prilikom naše posete jednog od trgovina sa ovom vrstom robe, naš stalni saradnik, prodavac Zoran Zornić, imao je pune ruke posla. Riba se sve više koristi u upotrebi.
sve više, bez obzira što nije poznat. I kad se ne posti, sve više ranije posebno završi i nema posla, sad ima. Posnoj hrani prilagođavaju se i jelovnici. Nutricionistkinja Nekačević kaže da taj meni sadrži sve namirnice osim hrane životinskog porekla, mesa, mleka i mlečnih proizvoda i jaja. Dakle, dnevni unos kalorija podrazumeva dovoljan unos, dakle, i proteina i masti i ugljenih hidrata, i ovom posnom ishranom može da se zadovolji ako se pravilno, opet kažem, izbalansiraju namirnice. Svakako tu nam samo izostaju proteini životinskog porekla, ali to ima svoju benefit, kao što sam malo čas rekla, za pročišćavanje tela. Bilo kako bilo, posna hrana postala je sve zastupljenija i nema pravila. Ovakav način ishrane koriste sve generacije, od mladih do onih malo starijih. Izbor je individualan, ali ono što smo iz razgovora sa stručnjakom zaključili je da pravilna ishrana utiče na opšte stanje zdravlja, ali i na izgled, kožu, kosu, nokte, sve ono čemu dame prvenstveno preferiraju. Da ljubav u životu može nadjačati sve prepreke, primjer su jedna Užičanka i jedan Nigerijac. Anna Mexenhope pre 11 godina upoznala je svog supruga Džadža, Nigerijca, poreklom iz Velike Britanije, kada je on sa prijateljima bio na proputovanju kroz zapadnu Srbiju. Ljubav je krunisana brakom iz koga su se rodile tri devojčice. Ana je rođena u Užicu gdje je sasvim slučajno upoznala svog budućeg supruga koji je rođen u Severnom Londonu, a koji je deo života proveo u rodnoj Nigeriji. Tokom jedne posete Srbije upoznali su se, najpre se javilo prijateljstvo, a potom i ljubav. On je jednom prilikom dolazio baš ovdje u Užice sa nekoliko svojih prijatelja, zajedno sa ljudima iz zapadne Srbije. Putovali su, obilazili su Zlatiboru, Užice i sve lepote, da kažem, ovog našeg kraja. Odmah mi se dopalo Užice jer mi deluje kao opušteni grad. Rakija je mnogo dobra pre dolaska u Srbiju. Mislio sam da ću se suočiti sa rasizmom, ali nisam imao taj problem. Ljudi su ovdje posvećeni porodici. Nije lako uskladiti sve kada brak funkcioniše na daljinu. A za Džadža je u Srbiji sve bio veliki kulturološki šok, gdje je najviše bio iznenađen običajima, a i hrana je bila drugačija. Ipak u Zaninu podršku brzo se navikao. Da nije baš, da kažem, toliko sa nekim stvarima iznenađen, s nekim jeste više u smislu nekih naših običaja, u smislu hrane, to je nešto neobično za njega. Znači, to se ne sreće ni u Velikoj Britaniji, ni u Nigeriji. U početku sam jeo banane i kikiriki, bilo je zaista komplikovano, ali i u Londonu su bile zastupljene različite kulture, navikao sam se. Ana i njen suprug imaju tri ćerke, sve tri nose i srpska imena i imena po tradiciji Ibo naroda kome Džadžo pripada. Zovu se Keleja Teodora, Kasijem Kasija i Obim Lenka. Lenka je najstarija i po sobstvenoj želji nedavno je krštena u Užičkoj crkvi po pravoslavnim običajima. Nije bilo nikakve prepreke, bilo je u smislu kad su se tek rodile, da li krstiti, da li sačekati da oni sami odrastu pa da izaberu same, pa smo se na kraju tako i dogovorili kada napune određeni broj godina da one prosto mogu da same, prosto svojevoljno, da budu svesne tog svog izbora. Već 11 godina Užičanka i Nigerijac pokušavaju da donesu odluku gdje će u budućnosti živjeti. Za sada je najbolja opcija Užice, bar dok su deca još mala. Stvarno ne znam. Znači ja otprilike čekam da one još malo porastu, da bi meni bilo lakše. Ovdje u Srbiji je lakše znači tu Užicu jer je manji grad, imate pomoć. Ja imam svoje roditelje ovdje koji mi pomažu. O nigerijskoj kulturi ni Ana ni njene ćerke ne znaju mnogo. Zato bi jednog dana voleli da svi zajedno sa ocem odu u Džadžovu postojbinu kako bi upoznali njegovu porodicu i prijatelje. A ova užička porodica sanja i ostvaruje svoje snove. Dragan Kadrić, mladi pesnik iz Podgorice, pobednik je 46. Limskih večeri dečije poezije. Na konkursu je ove godine učestvovalo više od 470 osnovaca, mladih poeta iz Srbije i Crne Gore. Finalno veče manifestacije održano je u Domu kulture u Priboju. Na pesničkim talasima modrozelenog Lima u Priboju je po 46. put održan jedinstven festival poezije u našoj zemlji, Limske večeri dečje poezije.
najstarija pesnička smotra mladih pesnika osnovaca iz Srbije i Crne Gore. Na konkurs se prijavio čak 471 mladi poeta, a žiri je zbog kvalitetne ponude umjesto tradicionalnih pet odabrao šest finalista. Konstatacija žirija, dakle, nakon pročitanih pesama, pesama su kvalitetne, tematski raznovrsne, pune vedrine i lepih poruka. One uspelije zaslužile su da se čuju na finalnoj večeri, dobiju nagradu i podele lepotu napisano sa izuzetno gostoljubivim građanima Priboja. Sve odluke žirija bile su jednoglasne, a oko pobednika ove manifestacije nije bilo dileme. To je već profilisani mladi pesnik, inače svestrani učenik iz Podgorice, Dragan Katrić. Ne, ne sanjam zatvorenih očiju u postelji na mekom jastuku, već budan sjedem u nečujnu kočiju, prepustim se čežnji, noći i trenutku. Ovo nije jedina naga koju imam, ja sam inače, ja se još od malih nogu, još od petog razreda bavim disanjem. Imam i dosta osvojenih i zapaženih rezultata na literarnim takmičenjima. To mi predstavlja kao jedna od tog Beguje titula koje imam na literarnim godinama. Drugo mesto pripalo je Katarini Radović, također učenici iz Podgorice. Dve ravnopravne treće nagrade podijelili su Teodora Simić iz Lapova i Strahinja Mijanović iz Kotora. Najvedriju pesmu napisala je Milica Perović iz Čačka, a najmaštovitiju mladi pesnik iz Priboja Novak Penezić. Ovogodišnji gost pesnik bila je Nataša Stupar, pesnikinja iz Novog Sada, a zvezda večeri pored mladih poeta bila je mlađana Maša Milovanović iz Beograda, ovogodišnji predstavnik Srbije za dečju pesmu Eurovizije. Organizatori ovogodišnjih limskih večeri dečje poezije Pribojski dom kulture, u kome su, kao i ove mlade poete, zagledani u budućnost. Nastavit ćemo da afirmišemo decu pesnike, da na neki način izađu iz senke anonimnosti i da hrabro zakorače u svijet književnog stvaralaštva. To su prave vrednosti koje zastupa dom kulture. U propratnom delu programa nastupili su i pesnik Dobrica Čolaković, vokalni sastav Ison i folklorni ansambl Doma kulture iz grada domaćina. U Domu kulture u Čajetini održana je predstava Narodnog pozorišta iz Beograda U agoniji prema tekstu Miroslava Krleže. Reditelj predstave je Ana Đorđević. Juče na Svetski dan pozorišta u Domu kulture u Čajetini izvedena je predstava U agoniji. Pre izvođena predstave, glumica Marija Vicković pročitala je tradicionalnu poruku ovog puta napisanu od strane norveškog pisca Jon Fosse-a, koja govori da se sva dobra umetnost u suštini vrti oko istog, uzeti potpuno posebne i jedinstvene stvari i učiniti ih univerzalnim. Da je predstava U agoniji, koju je 1928. godine napisao Miroslav Krleža, univerzalna, jer je aktuelna i danas, pokazali su glumci Marija Vicković, Radovan Vujović i Vučić Perović. Kako da vam kažem, ja jako volim da igram sa Radovanom i Marijom i izuzetno cenim moje kolege. I onda kažem vam, kad se na to nasloni Krleža, koji je slojevit, jer vi vidite konkretno za ovaj lik koji ja igram, on izuzetno potkupljiv. A to otkrijemo tek na kraju. A sve vreme on tvrdi neki pazar i kao sve u službi vlasti. Mnogo danas imamo takvih na tim mestima, a još više bojim se ovih Ivana poput Radovana večeras. Nažalost. Kao i svaki klasik posle izvesnog vremena, i ovaj tekst je prošao kroz određeni filter reditelja, ovoga puta Ane Đorđević, koja je u adaptaciji odbacila prvi i spojila drugi i treći čin, dajući predstavi određenu dinamičnost. Tema predstave je dramatična, nesrećna, ljudska i bračna sudbina, oslikana u današnjem vremenu, na koju utiču političke promjene, intimne nesreće i društvene konvencije. Jako zanimljiva režija. Ako ja mogu sa strane, onako dok sam gledao i razmišljao o ovoj predstavi, pa sad i dok igram, zanimljiva režija Ane Đorđević, nisam gledao ovakvu Krležu s ovakvim epilogom. Izuzetno je slojevit i mislim da to glumci uglavnom vole. I ja dok sedim u prvom delu sa strane i gledam Mariju i Radovana, ja uvek vidim neke nove stvari i neke nijanse, a to nudi tekst. Tako da ovo je Milina igrati, ovo je jedno od njegovih, ako ne i najbolje delo. Ti nećeš da vidiš istinu, ti! Koju istinu?
Što si ti zapravo htjela da postigneš tim svojim skandalom, a? Ha? Da sam bio kod one žene, to si ti znala. Nisam. Upravo tako kao ja, ali si tražila da to zataje. Sve što brbljaš, do tog je stepena neukusno, da bi bilo zdravo da te izbijem. Prema mišljenju kritike, a sudeći i prema reakciji publike, ova predstava ispunjava visoke umetničke standarde, iako ne podilazi ukusu publike. Pored odlične glume, potrebno je istaći da su i scenograf Mija David, kao i kostimograf Andrijana Pajić, doprinele boljem doživljaju celokupne priče. U okviru projekta Pažljivkova smotra u Priboju je organizovano školsko takmičenje za predškolce i učenike prvih i drugih razreda osnovnih škola. Najbolje ekipe ostvarit će plasman na opštinsku smotru znanja koja će biti održana u aprilu. Organizatori smotre su Savet za bezbednost saobraćaja opštine Priboj u saradnji sa Agencijom za bezbednost saobraćaja Srbije. Projekat Pažljivkova smotra namenjen edukaciji dece u oblasti bezbednosti saobraćaja, predškolskog, kao i uzrasta prvog i drugog razreda osnovnih škola, sve sa ciljem da se smanji rizikove najosjetljivije grupe u saobraćaju. Pažljivkova smotra je smotra znanja, druženja i zabave, ali i istinske edukacije. Evo već treću godinu za redom sprovodimo projekat Agencije za bezbednost saobraćaja, projekat Pažljivkova smotra, koji podrazumeva takmičenje, odnosno testiranje dece iz oblasti poznavanja pravila u saobraćaju. Obuhvaćeno je ukupno oko 480 dece na teritoriji opštine Priboj. Na dece dopadljiv način, kroz igru i druženje, naravno i nadmetanje, mališani su naučili i puno toga novog, što će svakodnevno koristiti za pravilno, a time i bezbedno učešće u saobraćaju. Poenta Pažljivkove smotre nije samo da pobede najbolji, nego da sva deca unaprede svoja znanja iz oblasti saobraćaja. A koji preškolci i školarci će se naći na opštinskoj smotri znanja, znaće se nakon pregleda testova Agencije za bezbednost saobraćaja Republike Srbije, a rezultati se očekuju ovih dana. Na osnovu dobijenih rezultata testova, agencija sastavlja rang listu dece od najuspešnijih do manje uspešnijih, koji se dele u četiri kategorije i iz te četiri kategorije se biraju deca koja će se dalje takmičiti na opštinskom, kroz jedno mjesec dana na opštinskom takmičenju, dalje na regionalnom i posle toga ovog dana republičkom. Samo bi napomenuo da smo prošle godine bili na republičkom, znači bili smo prvi na regionalnom, koliko sećam, prvi razred osnovne škole Branko Radičević. Uspešan organizator Pažljivkove smotre i ovoga puta bio je Savet za bezbednost saobraćaja opštine Priboj u saradnji sa Agencijom za bezbednost saobraćaja Republike Srbije. Noćas počinje letnje računanje vremena kada ćemo u 2 sata posle ponoći kazaljke na časovniku pomeriti na 3 časa. Ove godine letnje računanje vremena trajaće do 27. oktobra. U Srbiji, odnosno tadašnjoj Socijalističkoj federativnoj republici Jugoslaviji, letnje računanje vremena prvi put počelo je 27. marta 1983. godine. Do 1995. letnje računanje vremena trajalo je do posljednje nedelje septembra, a kasnije je zakonom usklađeno sa praksom Evropske unije. Ostanite sa nama, glasnik nastavljamo nakon kraće pauze. Hyundai Bayon od 199 evra mesečno. Otvoren ovlašćeni prodajno-servisni centar za Hyundai vozila u Čačku. Bavaria Team D.O. je postao ovlašćeni zastupnik za prodaju i servisiranje Hyundai vozila za zapadnu Srbiju.
Bavaria Team DO posluje po visokim standardima i time garantuje prepoznatljivu vrhunsku uslugu, stručnost, originalne delove i pristupačne cene. Od sada u Čačku možete kupiti Hyundai vozila. U ponudi su i20, Tucson, Bayon, Santa Fe i ostali modeli, a nudimo i sve vrste servisnih usluga, dijagnostiku, mehaničarske radove, limačko-farbarske radove, podešavanje geometrije trapa, zamenu guma. Test vožnju možete zakazati na telefon 032-548-5140 ili posjetite naš Hyundai salon Ibarski put 30 Čačak. Očekujemo vas, Bavaria Team, Hyundai centar u Čačku, prislonica Ibarski put 30, telefon 032-548-5140. Tehnički pregledi Bavaria Team Čačak, Moravska 11 i Bavaria Centar u Preljini u saradnji sa Automoto Savezom Srbije nudi svojim sugrađanima najpovoljnije. Kompletnu registraciju vozila bez odlaska u MUP. Plaćanje registracije na rate putem administrativne zabrane, čekovima građana. Članstvo u Automoto Savezu Srbije. Prodaja i dopuna uređaja za elektronsku naplatu putarina. Izdavanje probnih tablica. Kasko osiguranje vozila i stakala, izdavanje zelenog kartona i međunarodnih dokumenata, kupoprodajni ugovori, prenos vlasništva, priprema dokumentacije, održavanje i servisiranje vozila, automehaničarski, autoelektričarski kao i limarsko-farbarski radovi po najpovoljnijim cenama, najpovoljnije šlepanje vozila. Automoto Savez, Bavaria Team Čačak i Bavaria Centar Preljina, spoj tradicije i sigurnosti. Kontakt telefoni. Bavaria Team Čačak. Tehnički pregled 032 343 097. Servis 032 323 070. Bavaria Centar Preljina 032 381 127. Sve na jednom mestu. Dobrodošli. Kilometri nisu samo razdaljina koju pređete, već i iskustva koja doživite. Škoda. British Motors polovna vozila, poznata servisna istorija, originalna kilometraža, pažljivo birana i održavana domaća vozila kao i vozila iz uvoza. Velika i kvalitetna ponuda korišćenih automobila svih brendova različitog cenovnog ranga sa proverenom servisnom istorijom, pažljivo birana i održavana. British Motors polovna vozila nudi uslugu poručbine. Ako ne možete da pronađete svoj željeni korišćeni automobil, tu smo da vam obezbedimo brz, lak i siguran put do vašeg željenog automobila po veoma pristupačnim uslovima. Možete nas posjetiti u našim prodajnim centrima u Beogradu i Čačku. Nudimo više od 150 odmah dostupnih vozila. Na početku sportskog bloka vest iz tenisa. Bugarski teniser Grigor Dimitrov plasirao se u finale Mastersa u Majamiju, pošto je u polufinalu pobedio Nemca Aleksandera Zvereva sa 2-1. Meč je trajao 2 sata i 39 minuta. Njegov rival u finalu biće Jannik Sinner. A po završetku zlatnog pojasa, koji je održan u Čačku, Karate Federacije Francuske i Hrvatske trenirale su nekoliko dana u Čačku sa reprezentacijom Srbije. To su bile pripreme za predstojeće prvenstvo Evrope, koje će početkom maja biti održano u Zadru. Karatisti tri odlične evropske reprezentacije nekoliko dana su se zajedno pripremale u trenažnom centru Nova Sokolana, gde su imali idealne uslove za trening. Cilj je da se karatisti do maja pripreme i da budu u vrhunskoj formi pred predstojeće evropsko prvenstvo. Trudimo se da iskoristimo ovakve uslove i da se što bolje pripremimo za predstojeće aktivnosti koje nas čekaju. Ne treba puno da pričamo o reprezentaciji Francuske, koji su tradicionalno višestruki svetski evropski prvaci, znači pre svega velika zemlja, a i karate na veoma visokom nivou kao sport je zastupljen u Francuskoj, a i Hrvati su izuzetno kvalitetna, imaju znači svetskog prvaka u svojim redovima, prvaka Evrope, imaju više takmičara sa evropskim i svetskim medaljama. Tu su u ovom momentu takođe iznad nas, ali se mi trudimo znači, da zajedno sa njima podignemo naš nivo. Znači, naša reprezentacija je u ovom momentu i podmlađena, tako da se trudimo da ovi mlađi takmičari koji su dobili šansu da pre svega da nastupaju i na zlatnom pojasu Čačka i ovdje da budu prisutni, da
dostignu viši nivo jednog iskustva i da na predstojeća takmičenja budu što spremniji. Treba reći da je ovo od velikog značaja za pripremu naših sportista iz razloga što treniramo sa ljudima koji su u, kao što sam već rekao, vele sile u karate sportu, koji imaju mnogo iskustva. Takmičar i njihov trener je višestruki prvak sveta i Evrope, Alex Biamonti, i samo njegovo iskustvo i sav rad koji sprovodimo ovde utiču na to da se naši sportisti sve što bolje pripremi i da steču što više iskustva sa renomiranim borcima. Doista za mene jedna velika stvar, prije svega ovi uvjeti, evo, velika nam je čast, zadovoljstvo da smo ovdje, 3 dana na pripremama. Stvari, prije toga smo odradili jedan turnir u Čačku. Za mene ovog puta i najbolji možda u ovom dijelu Europe, doista da je se toliko konkurencije pojavilo jake i moji dečki iz reprezentacije i curka su imali jako velike izazove da uopće dođu neki u finale ili u borbu za medalju. Doista organizatoru stvarno velika hvala na ovim stvarima i mislim da ovaj sport, a i svaki sport zaslužuje ovakve uvjete, evo kakve mi imamo priliku da budemo ovdje, jel, i gospodin Piper koji je se potrudio da nas stvarno bude sve kao da smo doma. Na pripremama u Čačku su bile muške i ženske ekipe sve tri reprezentacije. Od domaćih karatista, tu je kapitan reprezentacije Stefan Joksić, zatim Bogdan Trikoš, Mihajlo Vasilić, Aleksandra Topuzović, Mina Trikoš, Tamara Živković i drugi. Najveća očekivanja na predstojećem prvenstvu su, naravno, od kapitena Joksića. Pripreme protiču, da kažem, u najboljim okolnostima, u najboljem redu. Kao što ste rekli, treniramo sa reprezentacijama Francuske i Hrvatske. Poznavaoci karatea znaju da su to vele sile u našem sportu. Ima dosta šampiona kako sa kontinentalnih prvenstva, tako i sa svjetskim medaljama, svjetskih šampiona. Tako da nam je svima veliki značaj ove pripreme. Kada se spremaju najbolji, to znači da samo lestvica može da ide na gore. Što se tiče prvenstva Evrope, očekivanja su velike, kao i svaki put. Kvalitetno i naporno radimo, pokazujemo vrhunski kvalitet na najjačim mogućim takmičenjima, tako da opravdano očekujemo dobar nastup na prvenstvu Evrope i tako da i ovoga puta idemo sa velikim očekivanjima. Do početka prvenstva u Hrvatskoj ostaje još nešto više od mjesec dana, a karatiste Srbije umeđu vremenu očekuje i nacionalno prvenstvo. Domaći karatisti ostaju u Čačku u trenažnom centru do nedelje. Sutra će biti pretežno sunčano i veoma toplo. Najniža temperatura bit će od 8 do 17 stepeni, a najviša od 26 do 30 stepeni. Da pogledamo detaljniju vremensku prognozu za nedjelju i naredne dane. U nedjelju će biti pretežno sunčano i veoma toplo vreme, vetar slab i umeren u košavskom području i na planinama umeren povremeno jak južnih smerova. Najniža temperatura biće od 8 do 17 stepeni, a najviša od 26 do 30 stepeni. U ponedjeljak pretežno sunčano i veoma toplo, vetar slab i umeren u košavskom području i na planinama umeren povremeno jak južnih smerova. Najniža temperatura biće od 9 do 17 stepeni, a najviša od 26 do 30 stepeni. Uveče prolazno na oblačenje sa kišom, lokalnim pljuskovima, grmljavinom i padom temperature uz pojačan zapadni i severozapadni vetar. Zahvatit će i zapadnu polovinu zemlje, a tokom noći i ostale predele. U utorak će biti promenljivo oblačno sa sunčanim intervalima, ali i sa pojavom kratkotrajne kiše ili pljuskova sa grmljavinom. Duvaće umeren povremeno jak zapadni i severozapadni vetar. Najniža temperatura biće od 10 do 13 stepeni, a najviša od 20 do 23 stepena. I još jednom da vidimo najvažnije vesti za subotu 30. mart. U regionalnoj privrednoj komori Moravičkog i Raškog okruga u Čačku održan sastanak na kojem se govorilo o značaju socijalne ekonomije i socijalnog preduzetništva. Opština Lučani potpisala ugovor sa Ministarstvom za brigu o porodici i demografiju o sufinansiranju mera populacione politike u oblasti podrške porodicama i deci u 2024. Užički voćari slušaju savete stručnjaka, ali rizik u ovom kraju od poznih prolećnih mrazeva seže do polovine maja. U glasniku priča o ljubavi Užičanke i Nigerijca koja je nadjačala sve prepreke. Noćas počinje letnje računanje vremena, kazaljke pomeramo satu napred sa 2 na 3 sata. Po
Po završetku zlatnog pojasa karate reprezentacije Francuske i Hrvatske trenirale su nekoliko dana u Čačku sa reprezentacijom Srbije. Sutra pretežno sunčano i veoma toplo, najniža temperatura biće od 8 do 17, a najviša od 26 do 30 stepeni. Toliko poštovani gledaoci, u ovom izdanju Glasnika ostanite i dalje uz program regionalne televizije Lav Plus.